Jedan od najefikasnijih načina da izbjeglice iznova započnu život je zaposlenje. Tu mogućnost pruža socijalno preduzeće Women on the Way, koje zapošljava žene izbjeglice koje su pronašle utočište u Srbiji. U crkvi Svetog Nikolaja Ohridskog i Žičkog u Kolovratu proslavljena hramovna slava je obeleženo 2 decenije od početka izgradnje. Đaci Prijepoljske gimnazije ostvarili odlične rezultate na ovogodišnjim takmičenjima iz stranih jezika. Na Prijepoljskoj pijaci raznovrsna ponuda sezonskog voća i povrća, najviše se prodaje presada paradajza. Praznični vikend obeležile pobjede fudbalera Polimlja i Jasena. U sredu promjenjivo i oblačno vrijeme uz lokalne pljuskove praćene grmljavinom, maksimalna dnevna temperatura 22 stepena. Pratite emisiju Vesti televizije Forum. Ja sam Ljubinka Ljujić-Tomašević. Women on the Way je mali održivi brend i socijalno preduzeće koje zapošljava žene izbjeglice koje su pronašle utočište u Srbiji. Iz njihove domovine prenose motive na razne odevne predmete, a 50% profita koji se ostvari odlazi njima. Proizvodi ovog brenda svojevrsni su interkulturalni most između kultura iz kojih dolaze žene izbjeglice i kultura u kojima traže novi život. Preduzeće zapošljava žene koje su aplicirale za azil u Srbiji i trenutno su tu. To smo kod kuće radili uvek, tako da imamo malo neke iskustvo u radu, u ručnim radu. Šta danas sve proizvodite ovdje? Sve devojke rade narukvice sa češkim perlama, mnogo su lepe, izbor ima veliki. Ja heklam torbe, svašta se hekla, lutkice iz pliš igračke, svašta. Šta se traži to i radi se. Ne znam kako bismo bez ovog mogli da izdržimo. Zato što stvarno to nam mnogo pomaga da ne razmišljamo o nekima stvarama. Žele hoću uvijek da idu kod kuće, ali malo zaboravi u radu šta i kako. Družimo se tamo i tako vreme polako beži i čekamo na bolje, da bude bolje. Čekate da se vrati? Da, da. U Ukrajinu? Da, čekamo da se vrati. Neko ostane. Ovdje hoće da ostane, ali više ih hoće da se vrati. Socijalno preduzeće u kojem Elvira radi pokrenula je Katarina Eidus, politikološkinja koja je za potrebe svog master rada istraživala izazove i potrebe izbjeglica sa Bliskog istoka u Srbiji, posebno žena. Tada je dobila ideju za pokretanje preduzeća koje će zaposliti žene koje su utočište pronašle u Srbiji. Sarađujemo sa Centrom za azil u Vranju i sa ženama Ukrajinkama koje borave tamo. Women on the Way je zapravo i nastao kao potreba ženskog izbjeglištva da pronađe način da ispuni vreme svog boravka u Srbiji, da se ekonomski osnaži i negde i da se socijalno, da kažem, integriše u društvo. Proizvodi koji nastaju u okviru brenda Women on the Way prodaju se putem sajta, a nedavno su žene koje kreiraju odevne predmete bile i deo festivala Drugačije mode koji je održan u Beogradu. U crkvi Svetog Nikolaja Ohridskog i Žičkog proslavljena je hramovna slava. 20-godišnjicu od započinjanja izgradnje crkva u Kolovratu dočekuje u potpuno novom ruhu, sa uređenom portom i skoro pa završenim radovima na izgradnji i opremanju parohijskog doma. Ovom prilikom episkop Atanasije je ordenom Belog anđela prvog stepena odlikovao Brana Petrića, predsjednika crkvenog odbora. Dan Svetog Nikolaja Ohridskog i Žičkog, kojem je posvećena crkva u Kolovratu, proslavlja se 3. maja, ali i ove godine proslavljanje hramovne slave pomereno za 7. maj zbog poklapanja sa Velikim petkom. Kao i ranijih godina, proslava je započela svetom arhijerejskom liturgijom koju je služio episkop Mileševski Atanasije sa sveštenstvom, nakon koje je usledilo lomljanje slavskog kolača, a potom je u crkvenoj porti pred parohijskim domom održan kulturno-umetnički program. Starešina hrama u Kolovratu, protojerej Nebojša Jovanović, zahvalio se ispred hrama i crkvenog odbora, episkopu Mileševskom Atanasiju na molitvama i poukama, domaćinima slave i svim parohijanima i prijepoljcima, koji su od 2004. godine, kada je započeta izgradnja, neumorno radili da Kolovrat dobije crkvu kakva mu priliči. Temelji su osvećeni 16. maja pre 2 decenije. Evo danas proslavljamo i hramovnu slavu, molitveno,
uz arhijerejsku liturgiju, uz blagoslov našeg episkopa Mileševskog gospodina Atanasija. Danas se ovdje okupio verni narod da proslavimo Vaskrsloga Hrista i našu hramnu slavu. Evo, kao što vidite, verni narod je pristigao na molitvu. Posle svete liturgije smo imali jedan mali program, kulturno-umetnički, uz zdravičara, uz guslare, uz kulturno-umetničko društvo iz Prijepolja. Imali smo danas i domaćine ove slave, koji su se zaista potrudili da svi budu ugošćeni kako treba. Nakon liturgije i deljenja slavskog žita i kolača u porti je održan kulturno-umetnički program koji je zdravicom započeo Vuk Pantović, guslar i zdravičar iz Sjenice. Za svetu zemlju našu, za Srbiju državu slavnu, za veru pravoslavnu, za svetinje koje vekovima postoje, za srpski rod, za pleme moje, za milu sestru, za dragog brata, za verni narod sa Kolovrata. Rekavši da nam nije u navici da često nagrađujemo i pohvaljujemo, nadajući se da će Bog nagraditi sve ono što činimo, episkop Mileševski Atanasije je rekao da će kroz jednog od nas pohvaliti sve i da mu se zato daje znak ljudskog priznanja. On je ordenom Belog anđela prvog reda odlikovao Brana Petrića, dugogodišnjeg predsjednika crkvenog odbora, koji je od početka učestvovao u izgradnji crkve Svetog Nikolaja Ohridskog i Žičkog. Domaćini ovogodišnje slave bili su Vojo Kijanović i Slavko Pjanović, a u kulturno-umetničkom programu nastupio je folklorni ansambl Doma kulture Prijepolje, narodni frulaš i klanetista Luka Vidaković sa orkestrom, a proslavu je uveličao i trenutno najbolji srpski narodni guslar Maksim Vojvodić. Crkva u Kolovratu posvećena je svetom vladiki Nikolaju Velimiroviću, istaknutom teologu i besedniku, za kojeg je sveti Justin Ćelijski rekao da posle svetog Save nije bilo veće ličnosti među Srbima. Dobro poznavanje bar jednog stranog jezika je imperativ u savremenom poslovnom svetu, a prijepoljski gimnazijalci i gimnazijalke su masovnim učešćem na ovogodišnjim takmičenjima pokazali da su im strani jezici među omiljenim predmetima. Pored Sare Srne, koja je osvojila drugo mesto na republičkom i drugo na okružnom takmičenju iz nemačkog jezika, đaci prijepoljske gimnazije osvojili su još tri diplome na okružnim takmičenjima iz stranih jezika. Najbolji na okružnom takmičenju iz engleskog jezika za đake prvog razreda bio je Daniel Veljagić. Koji je bio veliki uspeh, ogromnu podršku su pružili moja majka i profesorica. Kasnije, naravno, sam i otišao i na republičko takmičenje, na kome, nažalost, nisam prošao, ali ipak bilo veoma jedno odlično iskustvo ići na republičko takmičenje i također ogromno iskustvo i privilegije uopšte ići na takmičenje sad u prvom razredu, jer do sad, ovih zadnjih godina u gimnaziji, prvi, drugi, treći raz nisu mogli uopće da idu na takmičenje i stvarno je jedno divno iskustvo. Išao sam i u osmom razredu na takmičenje i nadam se da će biti bolje sljedeće godine. Na okružnom takmičenju iz engleskog jezika drugo mesto je osvojila učenica trećeg razreda Ajša Mehonić, koja se takmičila i iz književnosti srpskog jezika. Što se tiče engleskog jezika, i tu sam osvojila prvo mesto na opštinskom, na okružnom sam osvojila drugo mesto, sa tim da niko nije imao više bodova od mene, odnosno prvog mesta nije ni imalo. Sa mnom su se također takmičili Arijana Ćubić i Đorđe Vasiljević, ali se oni nisu plasirali na okružnom takmičenju, ali je vredno pomenuti. Pored toga želim da se zahvalim i mojim profesorkama Oliveri Žunić i Ivanji Steljić, pošto su se one najviše potrudile da nas spreme za ovo takmičenje i nadam se da sljedeće godine ću moći još bolje da uradim, pošto definitivno planiram da se opet takmičim iz ovih predmeta. Treće mesto na okružnom takmičenju iz nemačkog jezika osvojio je i učenik trećeg razreda Damir Veljagić. Uglavnom nisam prošao na usmeni deo, ali eto, drago mi je što sam uspio da dođem do republičkog takmičenja, znači što mnogi, na primjer iz Užica, iz Bajne Bašte nisu mogli, a eto, srećan sam što sam ja mogao, mislim, test je baš bio onako težak, ali eto, bio sam treće mjesto, ali nešto se, imao sam 30 poena, imao sam najviše poena od svih ostalih, ali eto, to zbog sistema bodovanja uglavnom je bilo. I hoću ovu priliku da iskoristim, da se zahvalim svoje porodici, posebno moje majci, babu i sestri, najviše sestri, što smo podržavali u ovom putovanju ka republičkom takmičenju i u mom generalnom uspjehu. Uspjesi đaka su i uspjesi njihovih predmetnih nastavnica.
Imali smo jako puno kandidata jer su ove godine nova pravila. Učenici sve 4 godine mogu da učestvuju na takmičenju i mi smo imali, ja mislim, iz jezika skoro jedno celo odeljenje na takmičenju, skoro 30 učenika. Imali smo i lepe rezultate. Jedno prvo mesto na okružnom takmičenju, dva druga mesta i jedno treće mesto. Na republičkom iz Nemačkog je bio plasman. Na drugom mestu iz Engleskog smo imali 2 boda, nam je falilo za treće mesto, ali u suštini lepo je iskustvo i ja računam da će deca iz toga izvući mnogo i sledeće godine ćemo već znati sa čime se suočavamo jer je to i za nas bila novina. Inače, tradicionalno gimnazija ima dosta učenika koji se takmiče i nama je drago, zbog takve dece zapravo i vredi ovaj posao. Takmičarski uspesi i dostignuća ne samo da učvršćuju dobru reputaciju Prijepoljske gimnazije, već podstiču i druge đake da slede njihov primer i streme ka što boljem usavršavanju stranih jezika. Na Prijepoljskoj pijaci uz zrele plodove voća i povrća iz uvoza i plastenika trenutno je aktuelna presada. Najviše paradajza i krastavca koji se u ovom periodu sade na otvoreno. Cene presade paradajza su od 30 do 70 dinara, a od svežeg voća najskuplje su trešnje po 380 i jagode po 250 dinara za kilogram. Prvih majskih dana na pijaci raznovrsna ponuda hibridnih i domaćih sorti, presade krastavaca, kupusa, tikvica, paprike, ajvarke, karakterističnih za naše podneblje. Ipak na tezgama je najviše i najbolje se prodaje domaća presada paradajza. Nudimo sve sorte paradajza, od jabučara, polovskog srca, američko čudo, paradajz paprika, onaj dugački, imamo hibride, amati, Big Beef, Optima, Pink, Gust, isto dobro se pokazao, izuzetno proizvodnja. I kako ide prodaja? Dobro, dobro, ja sam već prodao 10.000 u čašama, paradajza, 3.000 krastavaca, držim tržište, Prijepolje, Sjenicu, Priboj, Nova Varoš, Pljevlja, Bilo Polje. Proizvođači rasada zadovoljni su ove godine i kvalitetom i plasmanom presade. Obični paradajz, jabučari, volovsko srce 50 dinara, a ovi rani visokorodni 70 dinara. Tako malo usporilo, ovo bio praznik, pa malo je usporilo, uzima narod. Neuobičajeno topla zima i još toplije proleće pogodovalo je razvoju presade, pa poljoprivredni proizvođači nisu morali mnogo da greju plastenike. Nikad nije ovako, ni celo oko ove godine. I samo odjednom je presječeva hladnoća, da ne znaš i sam gdje si. Ova godina je dobra bila i krenulo je rano proleće, malo je presjeko mraz oko 20. aprila, malo jeste presjeko, ali sad se nadamo majska sadnja, lepi topli dani, što su naši stari rekli kad bagrem iz sveta smije da se sadi rasad i da se sije kukuruz i pasulj. Dok ne stigne iz domaćih vrtova, kupci na tezgama mogu pazariti povrće i voće iz uvoza i plastenika. Na pijaci je trenutno najskuplji kilogram prvog kola mlade boranije, koja se kređe od 400 do 500 dinara. Paprike, somborka i babura su oko 300 dinara, a od sezonskog voća najskuplje su trešnje, 380 dinara po kilogramu. Jagoda se kreće od 250 do 300 dinara, paradajze 180, kupus 70, mladi krompir 130, krastavac 180. Krastavac je problem zbog hladne noći. Pred praznik i za vreme praznika bude malo jača, bolja prodaja, a ovako neka svakodnevnica uobičajeno radnim danima i subota je pazarni dan, to se malo bolje osjeti. Pored sezonskog voća i mladog povrća, tezge oko pijace krase i raznovrsne vrste cveća, pa osim sadnje u vrtovima, ove majske dane naši sugrađani i sugrađanke koriste i za uređenje bašti i dvorišta. Fudbaleri Polimlja su prvu utakmicu u play-offu zapadnomoravske zone rešili u svoju korist. Golovima Bjelića i Opančine sa 2-0 u Prijepolju je savladana ekipa Savinca 1933 iz Visibabe. Regularni deo sezone prijepoljski fudbaleri završili su na trećem mjestu sa 39 osvojenih bodova, a sada imaju 42, koliko je i jedinstvo iz Konjevića. Užičko jedinstvo Putevi su savladali Polet sa 4-0 i 4 kola pre kraja prvenstva i matematički osigurali prvo mesto i plasman u viši rang.
U 25. kolu Zlatiborske okružne lige fudbaleri Jasjera su na domaćem terenu savladali ekipu Glumača sa 5-2. Pobjeda je došla nakon 4 vezana poraza i brodarevski fudbaleri su sada na 11. mjestu prvenstvene tabele. Do kraja prvenstva ostalo je još 5 kola. U sredu nas prema najavama meteorologa očekuje promjenljivo i oblačno vrijeme uz lokalne pljuskove praćene grmljavinom. Od jutarnjih 12 temperatura će u toku dana dostići maksimalnih 22 stepena. U naredna 4 dana na snazi će biti narančasto upozorenje na oluje sa grmljavinom. Smjena sunčanih i perioda oblačnosti uz povremene pljuskove prognozirana je do nedjelje kada je najavljeno razvedravanje. U četvrtak i petak nešto hladnije, maksimalne temperature do 16 stepeni. Od 5. maja do 4. juna u Bolim marketima Hejlda testenina Tagliatella sporo sušena posno 250 grama 149, zvrk sa sirom 800 grama 389, Aronija ceđeni sok 100% voće 750 ml 549, volim dobro u ljudima. Sledi pregled najvažnijih događaja koji su obeležili današnje izdanje emisije Vesti. Jedan od najefikasnijih načina da izbjeglice iznova započnu život je zaposlenje. Tu mogućnost pruža socijalno preduzeće Women on the Way, koje zapošljava žene izbjeglice koje su pronašle utočište u Srbiji. U crkvi Svetog Nikolaja Ohridskog i Žičkog u Kolovratu proslavljena hramovna slava i obeleženo 2 decenije od početka izgradnje. Đaci Prijepoljske gimnazije ostvarili odlične rezultate na ovogodišnjim takmičenjima iz stranih jezika. Na Prijepoljskoj pijaci raznovrsna ponuda sezonskog voća i povrća, najviše se prodaje presada paradajza. Praznični vikend obeležile pobjede fudbalera Polimlja i Jasena. U sredu promjenljivo i oblačno vrijeme uz lokalne pljuskove praćene grmljavinom, maksimalna dnevna temperatura 22 stepena. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste emisiju Vesti televizije Forum. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!